rastu dere. Forum Muslimana Bošnjaka povodom 15. godina zločina u Štrpcima zatražio od nadležnih državnih institucija da konstituiše, oprostite, dokumentacioni istraživački centar i stvori pravnu osnovu za utvrđivanje istine, a počinioce kazne. S jutra 27. februara navršava se 15 godina od otmice i likvidacije 19 putnika bošnjačke nacionalnosti iz voza na stanici Štrpci. Forum Bošnjaka Muslimana Crne Gore, istražujući zločine, opominje. Svaki novi dan, ne samo 27. februar, jeste dan, razlog i prilika za podsjećanje i insistiranje da se realizuje civilizacijska obaveza suočavanja sa punom istinom o svakom od ovih zločina i slučajeva. Forum Muslimana poziva vladu i druge crnogorske institucije da u skladu sa rezolucijom Skupštine konstituiše dokumentaciono-istraživački centar i stvori formalno pravnu osnovu za utvrđivanje istine o tim događajima tokom posljednje decenije 20. vijeka. Pozivamo ih da traže od susjednih država da zajednički otkriju počinioce i mjesta zločina. Rastoder ističe da nije dovoljna deklarativna i djelimična osuda tih događaja, već pravosnažno utvrđivanje istine i odgovornosti, kao i spomen obilježje žrtvama za pamćenje i opomenu. Matica muslimanska Crne Gore založila se za neodložnost dovođenja do kraja sudskog procesa za otmicu izvoza na željezničkoj stanici u Štrpcima i izbrinjavanja porodica žrtava. Proteklo je 15 godina od ratnog zločina kidnapovanja putnika muslimanske nacionalnosti, a da se nije saznao i sankcionisao naredbodavac i egzekutori pogubljanja nevinih civila, navodi se u saopštenju predsjedništva Matice muslimanske.